Dobrodošli u Bosansku Krupu, biser sjeverozapadne Bosne. Smještena u blizini granice sa Hrvatskom i Evropskom unijom, predstavlja savršenu lokaciju za investiranje i razvoj poslovanja u neposrednoj blizini velikog evropskog tržišta sa preko 500 miliona stanovnika. Kroz Bosansku Krupu prolazi magistralni put M14 koji povezuje Bihać i Banja Luku te osigurava brz pristup glavnim cestovnim pravcima u Republici Hrvatskoj. Ovaj grad sa oko 25.000 stanovnika prostire se na 560 kvadratnih kilometara u dolini rijeke Une. Okružena brdima i planinama Dinarskog gorja, Bosanska Krupa je privlačna destinacija za avanturiste i ljubitelje prirode. Njene kristalno čiste rijeke pružaju odlične uslove za ribolov, rafting, kajakarenje i plivanje. U samom centru grada nalaze se Male Ade, odnosno zeleni otoci, najpoznatije izletište sa 8 riječnih ostrva povezanih drvenim mostovima i aktivnostima za djecu i odrasle. Samo 5 km od grada u netaknutom prirodnom okruženju pronaći ćete vrelo Krušnice, rijeke čiji je izvor jedan od najjačih u Europi. Ovo mjesto oduševljava posjetitelje svojom čistom i pitkom vodom, prekrasnim vodopadima i slikovitom prirodom. Atraktivne lokacije, dostupna infrastruktura, ali i sistem koji olakšava proces investiranja i poslovanja, samo su neki od razloga zbog kojih investitori biraju Bosansku Krupu za ulaganje. Konkretno kad je u pitanju dijaspora, dakle mi imamo određene benefite koji se tiču neplaćanja naknade, komunalnih naknada i taksa u prve 3 godine 50%, u druge 3 godine i tek od 7. godine ide puno plaćanje. Dakle dok firma ne zaživi, dok se ti početni start-up troškovi poslovanja firme ne otplate. Također kroz izdavanje dozvola, zavisno od broja uposlenih radnika, imamo određene benefite. Konekciju sa dijasporom, ono što smo mi uradili u posljednjih 4-5 godina je postavljanje tih konekcija i ono što nas raduje je to da dijaspora konačno došla u situaciju da počne razmišljati o ulaganjima u Bosansku Krupu. I mi ćemo kroz druženje koje održavamo u toku ljetnih i naročito zimskih dana, dakle u tom periodu kada su oni najviše ovdje u Bosanskoj Krupi, u Bosni i Hercegovini, tada sa njima razgovaramo i kroz dane otvorenih vrata, dane susreta sa dijasporom ćemo inicirati takve susrete. Pilana, industrijska zona i vatreni mlin su 3 poslovne zone opremljene neophodnom infrastrukturom za podršku poslovanju i proizvodnji. Na ovom području posluje 30 poljoprivrednih, 20 drvoprerađivačkih kompanija i 5 pilana, kao i 18 metaloprerađivačkih kompanija, od kojih 4 ostvaruju preko 75% ukupnog izvoza. Pored ove 3 poslovne zone, grad Bosanska Krupa je osnovao i 4. poslovnu zonu Vranjska, koja je trenutno u pripremi i trebala bi u 2025. godini biti spremna za investitore. Od ukupne površine 48% obuhvata šumsko zemljište, pa su značajne zalihe drvne mase. Proizvodi od drveta iz Bosanske Krupe plasiraju se na tržišta Austrije, Hrvatske, Italije i Engleske. Na prostoru grada je 1700 poljoprivrednih gazdinstava, ali poljoprivrednom proizvodnjom se, prema podacima službe, aktivno bavi oko 400 domaćinstava, oko 4700 pčelinjih društava, više od 5000 hektara sjetvenih površina pod žitaricama, krmnim biljem, voćem i povrćem, te više od 10.000 kvadratnih metara plasteničke proizvodnje. Jedan od primjera uspješnog partnerstva s dijasporom ovdje je kompanija Unaco d.o.o., specijalizirana za obradu metala na CNC strojevima. Počela je s radom u aprilu 2022. godine, a uvezivanje s investitorima iz dijaspore uveliko je doprinijelo njenom uspjehu. Firma nudi širok spektar usluga, uključujući pojedinačnu i serijsku proizvodnju, te obradu različitih kvaliteta čelika, obojenih metala i plastike. Akcenat na dijasporu, kad bi stavio, to je od velikog značaja zato što dosta tih konekcija, dosta tih umrežavanja, da kažem, klijenata, kupaca, uspjeli smo na taj način da pridobijemo. Znači, te neke strane klijente, strane kupce sa našim domaćim tržištem, domaćim kvalitetom rada, poznavanjem rada, tržišnim cijenama i tako dalje. Trenutno zapošljavamo 4 radnika, imali smo stvarno 2023. godinu vrlo uspješno. Njen rezultat nam je direktno pomogao da investiramo još u dodatno 2 stroja, uposlimo još 1 radnika, upošljavamo mlade osobe
ženskog pola, osobe sa invaliditetom, postoji kod nas jedna osoba sa 60% invaliditeta. Tako da generalno pokušavamo u svim segmentima nekako da budemo društveno korisni, društveno aktivni. Zato se, usudio bi se reći, i izdvajamo definitivno po tim nekim detaljima. Vođena motom kako u prirodi postoji lijek za sve, Fatima Gerzić je prije skoro 2,5 decenije osnovala Tim Med, malu porodičnu farmu na kojoj spaja pčelinje proizvode sa ljekovitim biljem i od toga dobija kvalitetne preparate, namijenjene u kozmetičke svrhe, ali i za razna oboljenja. Među brojnim organskim proizvodima ističu se čajevi od ljekovitog bilja, kao i ukusni pčelinji proizvodi dobijeni iz vlastitih pčelinjaka. Proizvodimo sve iz svog vlastitog uzgoja, ljekovitog bilja i pčelinjih proizvoda. Inače, kao farmaceut po struci, onda sam došla na ideju da ne nudim samo med, polen i propolis, nego da to bude neke kombinacije koje služe za pomoć pri održavanju zdravlja i normalno za sve ostalo. Veliku pomoć u ovoj našoj bosanskoj krupi čine naši sugrađani koji su igrom slučaja izišli i otišli širom svijeta i sada ih zovemo dijasporci, dijaspora. Malo kontroverzno ime, ali u suštini to je i lijepo ime jer mi znamo da nisu otišli tek toliko što ne žele živjeti u bosanskoj krupi, jer oni se vrlo rado vraćaju, dolaze svaki praznik, svaki slobodno vrijeme iskoriste upravo da ga provedu u bosanskoj krupi, što u ovim slučajem zaista i zahvaljujem se, jer svaki put kad oni dođu mi znamo, lokalni proizvođači, da ćemo održati svoje firme na osnovu njihovih kupovina. Naši sagovornici poručuju svim potencijalnim investitorima, uključujući i investitorima iz dijaspore, da vrijedi ulagati u bosansku krupu, te da će ovdje pronaći svoje partnere za uspjeh. Naša poruka investitorima da je konačno došlo vrijeme da se dijaspora vrati u Bosnu i Hercegovinu, ako ne onome fizičkom, dakle u tome poslovnom i materijalnom smislu. Jer i dijaspora je vidjela da je veliki broj stranih kompanija ovdje u Bosni i Hercegovini, konkretno govorim za bosansku krupu, dakle nikakvog straha ne trebaju imati da će njihov kapital koji ulože ovdje u bosanskoj krupi propasti. Znači mi smo spremni s njima da razgovaramo i na tu temu ćemo u narednom periodu otvoriti razgovor. Moja poruka dijaspori je u svakom slučaju da pokušaju da rezimiraju na neki način sve svoje kvalitete, pokušaju nešto da stvore u svojoj državi, da pokušaju da te svoje sve benefite, znanja koje sada prodaju, da kažem, van Bosne i Hercegovine, da pokušaju da iskoriste u svojoj državi. Moja poruka za sve moje sugrađane koji su širom svijeta rasprostranjeni, koji iole važe i iole vole svoju državu, da nastoje da nas pomognu i samim tim održavamo jedan bolji način života, da održimo jednu bolju mogućnost za buduće naraštaje i da održimo ovakvu ljepotu bosanske krupe. Samim tim pozivamo i sve ostale koji su širom svijeta da mogu doći, da imamo široku lepezu ponuda za njih, čak što više mogu i vidjeti gdje oni mogu da se impliciraju u naš život, u naš rad, u naše mogućnosti za poboljšanje života u bosanskoj krupi. Mi nemamo drugo mjesto koje bi nam tako dobro došlo kao svoj rođeni grad ili svoju rođenu državu.